Radnici Zastave Elektro iz Rače proveli su noć u centru Beograda kako bi time pokazali da neće odustati od svojih zahteva. Oko 300 radnika Zastave Elektro i Komgrapa iz Beograda započeli su protest utorak ispred Agencije za privatizaciju u centru grada, pošto su nezadovoljni odugovlačenjem utvrđivanja činjeničnog stanja oko privatizacionih ugovora. Prema navodima radnika, vlasnici zaposlenima u Zastavi Elektro duguju plate od februara ove godine, doprinose od maja 2008. i dnevnice radnicima koji su radili u inostranstvu. Guverner Narodne banke Srbije Radovan Jelašić rekao je da postoji opasnost da deficit budžeta premaši 4,5%, odnosno 132 milijarde dinara, na koliko je pristao Međunarodni monetarni fond. Jelašić je za Večernje novosti rekao da ne želi ni da razmišlja o tome šta bi se desilo ako bismo u oktobru pali na popravnom pred Međunarodnim monetarnim fondom, dodavši da je taj dogovor ključan za ekonomsku stabilnost, privredu i standard građana. Upitan da li je pametno da se 600 miliona evra od MMF-a koji su nam sada na raspolaganju koriste za popunjavanje budžetske rupe, odgovorio je da je Srbija za razliku od većine zemalja odmah skočila na te pare sa željom da se one upotrebe za pokriće budžetskog deficita. Najbolje bi bilo da Srbija ima ekonomsku politiku koja ne zahteva dodatno eksterno finansiranje i da ta sredstva umjesto u budžet i potrošnju idu u devizne rezerve Narodne banke, kazao je guverner. Gorivo bi na pumpama u Srbiji od subote u proseku moglo da pojeftini za 2,5 dinara po litru. Tako bi motorni benzin sa sadašnjih 105 pojeftinio na 102,5 dinara, dok bi evrodizel umjesto do sadašnjih 102,5 koštao 100 dinara za litar. Cena sirove nafte, prema kojoj se kod nas vrše 15-dnevne korekcije proteklih dana na svetskim berzama, pojeftinila. Od prošle promjene cena, pojeftinjenje iznosi oko 5%. U saobraćajnoj nesreći koja se desila oko pola dva ujutru na Novom Beogradu, na raskrsnici ulica Bulevar Mihajla Pupina i Španski Boraca, poginula je jedna osoba, dok je druga prebačena u teškom stanju na reanimaciono odeljenje urgentnog centra, potvrđeno jutro Stanjugu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Iz za sada nepoznatih razloga, motor marke Suzuki pri velikoj brzini izletao je sa puta, tako da je na licu mesta poginuo suvozač na motociklu, dok je vozač u teškom stanju prebačen u urgentni centar. Istraga je još uvijek u toku, a za sada nema podataka o identitetu poginulog motocikliste. Fudbalske reprezentacije Srbije i Francuske sastaju se na rasporedatom stadionu Crvene zvezde u Beogradu u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo 2010. Reprezentacija Srbije je prva u grupi 7 sa 18 bodova, 4 više od Francuske, iako izabranici Radomir Antića pobede, izborit će direktan plasman na svetsko prvenstvo. Francuzima je potrebna pobeda da bi ostali u trci za prvo mesto. Ako je ostvare, trikolori će se približiti Srbiji na bod sa dve utakmice do kraja kvalifikacija. Francuska je u septembru prošle godine u Parizu pobedila Srbiju sa 2-1. Posle utakmice sa Francuskom, selekciji Srbije ostaju još mečevi sa Rumunijom u Beogradu i Litvanijom na gostovanju. Na severu i zapadu Srbije biće pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenjivo oblačno vreme. Na istoku i jugu ponegde sa kišom. Duvaće slab i umeren severni i severoistočni vetar. Jutarnja temperatura biće od 6 do 12, a maksimalna dnevna od 20 do 26 stepeni. U Beogradu duvaće slab i umeren, uglavnom severni vetar. Najviša dnevna temperatura 25 stepeni.